Kako pridonijeti smanjenju emisije stakleničkih plinova, a pritom uštedjeti energiju, pitanja su kojima se već neko vrijeme bavi stručnjaci na Građevinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Rezultat njihovih istraživanja je inovativno rješenje u obliku montažnih ekopanela. Eko-sendvič je zapravo proizvod koji se sastoji od 2 sloja betona. To je, kao što mu ime kaže, sendvič, ali panel, zidni fasadni panel, sastavljen od 2 sloja betona i između toplinska izolacija. Slojevi betona su izrađeni sa recikliranom opekom ili recikliranim betonom. Na ovaj način doprinosi se smanjenju odlaganja građevinskog otpada, a ujedno se štede prirodni resursi potrebni za proizvodnju novih građevinskih materijala. Između ta 2 betona nalazi se mineralna vuna koja je također specifična po svojim svojstvima jer je to ekološka mineralna vuna proizvedena po tehnologiji ekose koja ne koristi formaldehid kao vezivo nego koristi prirodne smole. Osim toga troši do 70% manje energije za proizvodnju od ostalih mineralnih vuna koje se proizvode na danas uobičajeni način. Eko-sendvič rezultat je prijave na natječaju programu CIP Eko inovacije. Za sufinanciranje projekta vrijednog 925.000 eura dobili su 50% novca iz europskih fondova. Ovaj projekt Eko-sendvič ispunjava 3 od 5 prioriteta koji su bili te godine i upravo je razlog prihvaćanja projekta taj što ispunjava više njihovih zadanih prioriteta. Prioritete koje ispunjava Eko-sendvič su zgradarstvo, recikliranje i energetska učinkovitost. Eko-panel je pogodan za ugradnju nove građevine, ali i za energetsku obnovu postojećih. Moguće ga je ugraditi u više tipova zgrada, ipak najpogodnije za takozvanu skeletnu konstrukciju. Upravo zgrade koje su građene 60. odnosno 70. godina su takvog tipa konstrukcije, skeletne konstrukcije, koje su građene u vrijeme kad se nije mislilo na energetsku učinkovitost i koje bi se mogle vrlo lagano obnoviti iz razloga što bi se stari elementi skinuli sa zgrade, uklonili. Dijelovi tih elemenata bi se mogli preraditi, ugraditi u novi eko-sendvič i postaviti na mjesto gdje su prije bili stari. Ovakav panel nije potrebno dodatno žbukati, čak nije nužno niti vanjsko oblaganje, a unutrašnje zidove dovoljno je samo pogletati i pobojati. Dodatna prednost je što je riječ o takozvanoj ventiliranoj fasadi, koja na prirodan način diše sa okolinom i tako ostvaruje balans topline i vlage u prostoru. Ipak, najvažnija u cijeloj priči svakako je znatna ušteda energije. Eko-sendvič panel prema našim proračunima iz prijave projekta u životnom ciklusu troši 43% manje energije, odnosno manje, također ima i manju emisiju CO2 ekvivalentnih plinova u okolinu. Na ovom projektu surađuju Građevinski i Arhitektonski fakultet s tvrtkama iz privrede, koje će biti zadužene za široku proizvodnju. Prva aplikacija fasadnih panela je predviđena za kampus u Koprivnici, to je bivša vojarna koju grad Koprivnica namjerava pretvoriti u kampus. Već iduće godine, proučavajući zgrade u Hrvatskoj, najviše u Zagrebu, voditelji projekta shvatili su da potrebe za ovakvim proizvodom itekako ima. Dapače, njihov cilj je za nekoliko godina izaći na regionalno tržište, jer su potencijali za primjenu eko-sendviča veliki.